Beseda o Gospodu vaskrslom i živom, koji je vaskrsenje i život. Ja sam vaskrsenje i život. Ove svete reči izrekao je Gospod Isus Hristos. Nije ih on samo i kazao, nego i delom dokazao. Vaskrsnuvši kćer Jairovu i sina udovice Nainske i prijatelja svoga Lazara, on je dokazao da je on vaskrsenje i život i vaskrsitelj i životvorac. No vaskrsenjem samoga sebe iz mrtvih on je to najbolje dokazao, jer biti živ i pomoći umrlome, o tome se bar da govoriti, ali biti mrtav i sahranjen i ležati 3 dana u grobu i pomoći sebi oživjeti sebe, o tome se nije dalo ni govoriti do Hristova vaskrsenja. To je čudo na čudesima i dokaz sile nad svakom silom. To čudo je izveo Gospod naš. Tu silu pokazao je Gospod naš. Istinite su, dakle, reči njegove. Ja sam vaskrsenje i život. Istinite i svete i utešne za sve nas, koji gradimo neizbežnoj smrti telesnoj i koji se nadamo živjeti posle groba i vidjeti živa Gospoda našeg u slavi. No nije Gospod naš samo vaskrsitelj tela, on je vaskrsitelj i duše. Za života svoga na zemlji on je vaskrsao samo nekoliko ljudskih tela i bezbroj duša, da time pokaže da je vaskrsenje duše mnogo važnije od vaskrsenja tela. Bez malo sve ove ljudske duše bile su mrtve kad je on sišao u svet i on je bezbrojne vaskrsao silom svojom i zapojio životom svojim. I Jevreji i neznabošci bili su dušom mrtvi i on je oživeo i jedne i druge. Ostavimo, braćo, i mi brigu o vaskrsenju naših tela i potrudimo se dok još imamo roka oko vaskrsenja duša naših. Jer ako duše naše ne vaskrsnu i ne ožive Hristom još ovdje na zemlji, ne očekujemo nikakvu radost od vaskrsenja naših mrtvih telesa u dan sudnji, u dan gneva. Jer tada će tela mrtvih duša ustati ne u život, nego u večnu muku. O Gospode Isuse, vaskrsenje naše i život je naš jedini, pomozi nam silom Tvojom i milošću Tvojom da vaskrsemo i oživimo Tobom na spasenje i život večni. Tebi i slava i hvala vavek. Amin.